علام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. علام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kezer. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وانا بعزم الابات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبينا من أمته ورسولا من دعوته ورسالته وصل اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين ثم أما بعد من آداب الخروج إلى الصلاة وما يفعل قبل الصلاة neki آدابي prilikom izlaska u džamiju odnosno na namaz i ono što se čini prije namaza. Autor je spomenuo skupinu adaba koji se tiču izlaska u džamiju. Prvo je spomenuo da se prekidaju svi poslovi kada se polazi u džamiju, odnosno kada se čuje ezan, radi riječi Aisha radijallahu ta'ala anha, kako bileže Buharija, Imam Tirmizi, Ahmed i drugi, kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u svojoj kući, u službi svojoj porodici, pa kada bi došlo vrijeme namaza, ostavio bi sve i izašao u džamiju. Ovo nam ukazuje na dvije stvari. Prvo da je Resulullah sallallahu alejhi ve selleme ostavljao poslove kada bi izlazio u džamiju, a druga stvar da je Allahov poslanik alejhi salatu ve selam služio, bio u službi svoje porodice. Kako kaže Aisha radijallahu ta'ala anha u hadisu koga bilježi Imam Ahmed, i radio je, kaže, ono što ljudi rade u svojim kućama. Pa nam je ovdje dodala još jednu korist Aisha radijallahu ta'ala anha, pa kaže, radio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači služio je u svojim kućama. Kao obično, kaže, ono što rade ljudi u svojim domovima. Pa je potvrdila da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme služio svoju porodicu i da su ljudi u to vrijeme, to jeste ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, šta? Radili ono što mi smatramo da je pogrdno čovjeku da radi, da to umanjuje njegovu muškost. I da to se nikako ne smije desiti. To su radili oni koji su bili najbolji muškarci i najbolji muževi, najbolji očevi, najbolji muđahidi i najbolji i do sudnjeg dana nikada se takva više generacija neće pojaviti na zemaljskoj kugli. Kaže, radio ono što muškarci, šta, radi u svojoj, znači bila poznata stvar da je poslanik kao sam kako došao da sam sebi šio papuče ako se prekine onaj kajš na papućama ili da je sam šio odjeću i dugmad i tako dalje. Sve je to došlo u vjerodostojnim hadisima da je Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme tako šta činio. Pa kada bi došlo do jedne namaza, sve bi to ostavio, jer ništa nije preče od namaza. Druga i treća stvar, da se uzme abdest kada se pođe u džamiju i da se čini što više koraka pri odlasku u džamiju. Prenosi se od Ebu Hurere od Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko se propisno abdesti, potom ode u jednu od Allahovih kuća da obavi jedan od Allahovih farzova, misli se na namaz, jednim korakom se dižu stepeni, a drugim mu se prišu grijesi. Hadis bilježi Muslim u svome sahihu.
toga su neki učenjaci selefa kada bi išli u džamije pravili sitnije korake, da bi bilo što, da ti si nagrađen po koraku, je li tako? Pa ne ide u prilog onome koji ima dug korak, to mu ne ide u prilog, je li tako? Je li nagrađen po koraku? Po koraku. A od Ebu Musa al-Ešarija se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najveću nagradu imaju oni koji najviše pješače ili koji su najdalji od džamije. Najdalji pa najdalji, znači najdalji pa najbliži, jel? Kako je čovjek dalji, ima veću šta nagradu zbog odlaska u džamiju. I danas jedno Malika se prenosi da je Benu Seleme pleme, da su htjeli da se premjeste blizu džamije. Pa im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zar ne želite da vam se pišu vaši koraci? Pa su ostali na svome mjestu. I ovom prilikom je objavljen jedan ajet koji ćete vi potražiti za naredni put. Ovom prilikom, vezano za Benu Seleme i njihov prelazak u bliže džamije, objavljen jedan ajet. Pa pokušajte potražiti do narednog puta koji je to ajet, da ne pitate nikoga od daje. Pa su ostali tu gdje jesu. Znači nisu se preselili. U hadisu Džabira, pa je poslanik sa osrame zabranio, rekao: vi imate za svaki korak nagradu. Čak se sjećamo jednom hadisu da je jednom od tih ljudi jedan čovjek kazao: zbog čega sebi ne kupiš magarca da ga jašeš do džamije? Kaže: ja volim da mi se pišu šta? Koraci. Koračanje do džamije. Pa nije htio, nego je pješce išao. I od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kako bilježe i Muslim i Tirmizi i drugi: zar nećete da vam ukažem na ono što briše, čime briše Allah vaše grijehe, podiže vaše stepene? Kazali su: svakako Allahov poslaniče. Kaže: upotpunjavanje abdesta kada je čovjeku mrsko, kada mu je šta? Kada mu je hladno, kada je bolestan, kada je mrzovoljan i sveče, tome je posebno tada šta? Jer tada se čovjek abdesti na brzinu. Pa i ne uzme abdest kako treba ponekad. E tada kada je, znači, najteže čovjeku ili je sam mrzovoljan, tada da uzima potpun abdest kako ga uzima poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i da čini puno koraka do džamije i da čeka od namaza do namaza. Fezalikum ribab, to je, kaže, ribab i to je bdijenje ili budnost na Allahom putu. I prenose i bliže Buhari i Muslim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men gada ila al-masjid wa raha, e'adda Allahu lehu nuzulan min al-jannati kullama gada wa raha. Kada god čovjek pođe u džamiju ili se vraća u džamije, Allah mu pripremi novo mjesto u džanetu. Odlazi su džamiju, jedno ti mjesto pripremi u džanetu. Vraćaš se iz džamije, drugo ti mjesto pripremi u džanetu. Pa i odlazak tvoj u džamiju, i boravak u džamiji, i povratak iz džamije, sve je to kaj i nikada čovjek nije na gubitku. Pa su najnesretniji oni koji kažu da gube vrijeme pri odlasku u džamiju ili boravku u džamiji, sve što tome, gube vrijeme na drugom mjestu, a ne gubi se vrijeme, vrijeme se ne može izgubiti u džamiji, ako se drži čovjek normi koje je uspostavio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Da čovjek odlazi da požuri u džamiju i da porani, to je četvrti edeb koga je spomenuo autor. Pa od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kako bilježe Buharija i Muslim: kada bi znali šta je u požurivanju na podne namaz da čovjek porani, natjecali bi se ko će više poraniti. I da znaju šta je na sabahu i jaci, došli bi tamani pužući u džamiju. I kada bi znali šta je u prvom safu, ne bi dozvolili da iko uđe u prvi saf, osim
da se kocke bacaju, odnosno da se natječu ko će prvi doći u saf. A poslanik sa osvrame kaže u hadisu koga bliže Buhara i Muslim, kada uđe u džamiju, on je u namazu sve dok ga zadržava namaz u džamiji. Pa kada bi čovjek ušao u džamiju podne i čekao ikindije, on je u namazu do ikindije. Tako do akšama, tako do jacije, bio bi znači cijelo vrijeme u namazu. Peta stvar jeste dolazak u džamiju mirno, bez žurbe. Od Ebu Katade radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je rekao, klanjali smo za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je čuo udisaje, izdisaje klanjača. Pa kada je završio namaz, rekao je, šta vam je? Pa su kazali, požurili smo na namazu Allahu poslaniče. Pa je rekao, nemojte tako činiti, kada dolazite na namaz, dolazite smireno i polahko, pa šta stignete, klanjajte za imamom, a šta vas je promaklo, naklanjajte. Znači, bez imalo žurbe da se ide u džamiju. A u predaju Ebu Hurere radijallahu anhu, koji isto bilježe Buharija i Muslim kao i prethodnu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada čujete ikamet, idite na namaz mirno i spokojno. Čuo si ikamet iz daleka, možda se ikamet uči na mikrofon, pa se čuje, polako idi dok ne dođeš u džamiju. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne žurite, ono što ste stigli klanjajte, a što vas je promaklo, naklanjajte. Sedmi edeb je da se prouče dove kada se ulazi u džamiju, što je jeli poznato i došlo u sunetu poslanika za osvrame da se kaže kada se pođe u džamiju, Allahumme ij'alni fi qalbi nuren, fi lisani nuren, waj'al fi sam'i nuren, waj'al li fi basari nuren, waj'al li min khalfi nuren, wa min amami nuren, waj'al min fawqi nuren, wa min tahti nuren, Allahumme a'tini nuren. I to bileže Buharija i Muslim. I došlo je u predaji koju bileži imam Muslim i drugi, da se kaže Bismillah, Allahumme salli ala Muhammed, Allahumme iftah li abwaba rahmetik. Kada se znači ulazi u džamiju, mi i drugi jeli poznate dove koje se uče. Šesta stvar, da klanjač ne prepliče svoje prste. Znači da ne prepliče svoje prste ovako u džamiji dok se nalazi. Jer čovjek koji se nalazi u džami, on je u namazu sve dok ga zadržava namaz da boravi u džami. A mi smo spominjali, kada smo govorili o stvarima koje je mekruh učiniti u namazu, spominjali smo šta? Preplitanje prsta u namazu, odnosno u džami. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako je došlo od Isa ibn Buhejre, koga bilježi imam Hakim i Ahmed, i koji, šala, ima dobar lanac prenosilaca, može se pojačati zbog mnoštva puteva, kada od nas neko uzeo abdest i ode u džamiju, on je u namazu sve dok se ne vrati. Pa neka ne radi svojim prstima ovako, potom je prepravo prste poslanik sallallahu alejhi ve sellem. No, međutim, imam Buharija u svome sahihu naslovio poglavlje Tešpikula sabija fil mesjidi wa gajrih. Prepletanje prsta u džamiji na drugom mjestu. Imamo hadis koji kaže da je to šta? Zabranjeno činiti u džami. A imam Buharija naslovio poglavlje prepletanje prsta u džami. Šta ćemo sa imamom Buharijom? Znači, kakav je hadis? Hoće da ukaže na to. Bravo. Bravo, baš tako. Imam Buharija ponekad naslovi poglavlje, nastavi poglavlje pa navede nešto što ukazuje suprotno tome poglavlju. Kao što je rekao, sad za Bajram. Šta za Bajram? Ko zna? Reci. Namaz prije i posle. Namaz prije i posle Bajrama. Imam Buharija kada se ome poglavlje, u sahiju, poglavlje, namaz prije i posle Bajrama. Potom je spomenuo hadis ibn Abbasa, da poslanik sa ozem nije klanjao ni prije ni posle čega? Bajrama. Pa što se ima naslovio poglavlje tako da ukaže da nema namaza prije ni poslije čega? Bajrama. No, međutim, ovdje nije tako uradio. Ovdje nije taj slučaj.
Ovdje je drugačiji slučaj. Ovdje je naslovio poglavlje da ukaže da ima preplitanje prsta u džami. Je se dešavalo da je poslanik sa osam čini. Znači nije šta, nije kao Bajram. Iako bi to bilo lijepo tumačenje, da nije dokaz da koji ukazuje da je to poslanik sa osam uradio u džami. U hadisu Abdullah ibn Amra, da je to poslanik sa osam da je pokazao tako prstima. Kao što je pokazao, el mu'minu li mu'minin, jer bunjan je šuddu da'buhu da'ba. Jedni cijednu koji je kao jedna tvrđina i jedan drugog, znači učvršćuju. Pa je prepleo svoje šta? Prste. Pa je to prepletanje prsta u džami dozvoljeno da čovjek pojasni nešto. Ili da ukaže. Ili da na neki način objasni određenu stvar koja se, da kažemo vjernik je vjerniku kao tvrđevina jedan drugog podupiru. I kažemo vjernik je vjerniku kao tvrđevina jedan drugog podupiru. Šta je lakše za razumjeti? I šta ostane dublji trag u srcu? Prvi je drugi način. Drugi način, kada se to praktično prikaže, e ako je to prikazivanje, da imam se potrebno na mimbar da kaže ljudi, budite braća! A nemojte se cijepati i razdvajati. To nije pogodno. Jer je došlo u sunnetu što ukazuje da se može uraditi ako ima za tim šta? Potreba. No, međutim, da čovjek sjedi u džami, sjeo u džami, naslonio se, gleda u stubove džamijski, ruči Kur'an i stavi ovako ruku. Ima li potrebe za tim? Nikakve nema. E tada bi to bilo pogodno. Pa znači, treba uvijek spojiti šta? Spojiti hadis. Najlakše mi je bilo da kažemo, da nije nam Buharija znao. Kao što danas kaže jedan, kaže u Buharinom sahihu ima 300 lažnih hadisa. 300 lažnih hadisa u Buhariji. Zbirka Ibn Mađe je najslabija zbirka od 6, pa ima samo 39. A on uspio 300 iskopati u Buharinom sahihu. Pa je obaveza da šta da pomirimo? Pa da je. Jer nije poslanik sa osam govorio, jedno radio suprotno tome, osim radi razloga da ukaže da postoji u određenim momentima i iznimka tom šta? Tom propisu. Postoji iznimka tom propisu. Dalje, kada se uđe u džamiju da se klanje dva rekiata tahijetul mesdžida, i o tome smo govorili, čak bio petak, čak imam bio na hutbi, dva rekiata tahijetul mesdžida ne spadaju sa čovjeka koji ulazi u džamiju, osim kada? Molim? Kada je počeo namaz, bilo se uči i kamet ili da je počeo već namaz, tada spadaju dva rekiata tahijetul mesdžida, po konsensu leme, kako kaže šehr sami Rutejmi. Po konsensu leme tada spadaju ta dva rekiata tahijetul mesdžida, dok na drugim mjestima čovjek će to klanjati ako ima vremena. Dalje, osma stvar, neće počinjati sa nafilom ako je proučen i kamet. Čovjek ušao u džamiju, uči se i kamet za sabah, a on nije klanio sunnet. I poželi klanja dva rekata čega? Sunnet. To je neispravno. Nego sunnete ostavi, pa ih klanja posle namaza. Bilo da ih klanja posle namaza, nakon što završi farz, prije izlaska sunca, ili da ih klanja nakon izlaska sunca. Prvo je potvrđeno kod Tirmizije, kod Ibn Mađe, da je poslanik sa osam vidio čovjeka koji klanja posle sabaha, pa ga je upitao, kaže, zar sabah 4 rekiata. Pa je rekao Allahov poslanik, ja nisam klanjao sunnete, pa je prešutio. A imate kod Taberanije predaju i kod Tirmizije da je poslanik sa osam rekao, ko ne klanja 2 rekiata sabahskog sunneta, neka i klanja nakon izlaska sunca. Pa je dozvoljeno i jedno i drugo, znači šta god čovjek da odabere, ta dva suneta klanja ili nakon namaza, ili nakon izlaska sunca, a tada će pristupiti čemu? Farzu. Tada će pristupiti farzu. Kaže Abdullah ibn Duhajne da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio čovjeka nakon što je proučeni kamet za sabah namaz, da klanja dva rekiata, pa kada je preselamio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ljudi su ga opkolili. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, zar sabah ima 4 rekiata? Zar sabah ima 4 rekiata? To je ponovio dva puta.
a u drugoj predaji se kaže bojim se da će doći vrijeme kada će ljudi klanjati sabah 4 rekata. Je li ovaj slučaj isti kao onaj prvi? Je to jedan hadis ili dva hadisa? Vidio čovjeka da klanja 2 rekata. Je li to jedan hadis ili dva hadisa? Dva. Ko je rekao dva? Ne boj se, reci. Zašto dva? Kako znaš da su dva, nije jedan? A u drugom? A drugom je korijen. Pa rekao je prvom. Kaže, zar sabah 4 rekata? Ali kad je on rekao da je klanja, smete, on je prešuvice, imaš ništa. Dobro. Ima nešto jače. Slušajte vam. Kaže, vidio je poslanik sa osrame čovjeka nakon što je proučen ikame da klanja 2 rekata. A u prvoj predaji sam rekao, klanjao je čovjek nakon farza 2 rekata. Ima li razlike? Pa ima. Pa razlike. Ovaj je klanjao nakon farza, završio se farza, on ustao i klanjao. A ovaj je klanjao nakon što je za vrijeme kada je proučen šta? Ikame. Pa je razlika, znači, u ta dva slučaja. Tako da, kada bi čovjek ušao u džamiju i uči se farz, ne smije počinjati sa drugim namazom, nego sa farzom, zbog riječi Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, ida uqimati salah, fela salate ila al-maktuba. Kada se prouči ezan za namaz, nema namaza osim propisanog. A u drugoj predaji, kaže se nema namaza osim onoga za koji je proučen ikamet. Slušajte. Prvoj predaji se kaže, kada se prouči ikamet, nema namaza osim propisanog. A druga predaja kaže, kada se prouči ikamet, nema namaza osim onoga za koji je proučen namaz. Za koji je proučen ikamet. Kakva je razlika između dvije predaje? Nikakva, to je jedno mišljenje. Uredi, cijenimo ga. Ima li neko hadžista? Ima li razlike? Kakva je razlika? Ne može, kaže, osim propisanog. Ne, propisani misli se na farz. Sunet nije propisan u smislu, propisan je u smislu da je legitiman, ali nije propisan da je obavezan. A ovako, kada se prouči ikamet, nema namaza osim obaveznog, osim farza. Može se tako prevesti. A od se kaže, kada se prouči ikamet, nema namaza osim onoga za koji je proučen ikamet. Ima razlika. Razlika u tome što u prvom slučaju nema namaza osim propisanom. Ja ušao i proučen ikamet za ikindiju. A ja nisam klanjao podne. Ja mogu klanjati na podne za imam koji klanja ikindiju. Ali u drugom hadisu kaže nema namaza osim onoga za koji je šta? Proučen ikamet. A ikamet je proučen za koji namaz? Znači ja ne mogu klanjati šta? A to nije ciljano. Nije to ciljano, nego ciljano je šta? Farz. Pa onaj ko nije, klanjao svakako da može raditi po drugom hadisu, to je da klanja podne, jer mora imati sah, mora imati nedostaje. Mora imati nedostaje. Nema namaza, znači osim propisano. Pa je to poslanik sa osnovim zabranio. Dakle, da počinjemo sa namazom. I tu nema posebnih razilaženja. Ima oko sabahskog sunneta određene razilaženja. Među fakihima, no međutim, ispravno mišljenje da ne može. Ali se problem i spor se vodi ako je čovjek već počeo sa namazom, sunnetom počeo tehijetul mescid i prouči se i kamen. Šta će raditi? Tu se ulema razišla na različite mišljenje. Allah najbolje zna da je ispravno da će čovjek završiti svoj namaz taj koji je počeo. Ako zna da može stići imama na početnoj tekbiri. Znači dok se prouči ikame, dok se ljudi posapaju, ako se bi na drugom rekiatu, pa skratio kada mi učio ništa, nikako sure, poslije Fatihe učinio ruku i završio, predao selam prije da stigneš imama na tekbir ili tu negdje kod tekbira, nećeš šta prekidati namaz. No međutim, ako bi tada izgubio prvi rekiat ili dio prvog rekiata, ako nastaviš, tu se vodi spor. I ispravno je mišljenje da čovjek u tom slučaju prekidati namaz. To je jedan rivajet od imama Ahmeda i ono odgovara hadisima. Možda ćete čuti od drugih daija, kažu drugačije. To je poznato razilaženje, no međutim, ovo savršeno odgovara hadisu. Nema namaza osim čega?
osim propisano. Šafijski učenjaci ovo tefsire pa kažu nema namaza osim propisanog u smislu da počneš. Ali onaj koji ispočeo neće šta? Nećeš prekidati. Uzvišeni Allah kaže wala tubtilu a'malakum, i nemojte kvariti svoja djela. Što da ja pokvarim svoje djelo? Je li tako? Allah kaže nemojte kvariti svoja djela. Pa bi znači bilo dozvoljeno čovjeku da nastavi i da završi taj sunnet pa da onda pristupi farzu. A međutim, ispravnije je mišljenje da treba prekinuti šta? Sunnet i pristupiti farzu. Iz razloga što je poslanik sa osram zabranio namaz kada se prouči ikamet osim kakav? Propisano. Nije od istog da počne sa namazom ili da nastavi već šta? Postojeći aktualni namaz. Nije spomenuto. Bilo kakav namaz kada ima samo šta? Propisano. I to je jedna stvar. Znači odgovara hadis. Druga stvar, stići sa imamom da klanjaš u džematu je vrijednije nego da klanjaš šta? Sumnete? U redu. Kada poslanik sa osram traži u hadisu ibn Omara da je namaz u džematu vredniji 27 puta nego namaz pojedinca. Na šta se misli? Namaz farz podne u džematu je bolji za 27 puta nego da podne kada šta? Sam. U redu. Šta mislite onda farz namaz sa imamom u džematu odnosno na sunnet? A to je vrednije od farza 27 puta. Šta mislite onda koliko od sunneta? Možete farz samo 270 i nećete pogriješiti. Allah zna koliko, mi to ne znam. No međutim, šta je sunnet u odnosu na farzi, ako je sunnet svakako ima svoje mjesto, međutim, ne može se sunnet porediti nikada sa farzom, jer sunnet nije obavezan. I najviše čime se rob približava Allahu te barekatu ta'ala jeste šta? Ono što mu je propisao. I ne možemo se približavati na filama ako ne upotpuni farzove. Tako da je ispravnije mišljenje da se ovo, da se ovaj namaz prekine i prekida se predavanjem selama. Jer je početak namaza šta? Tekbir, a završetak selam. Gdje si, u kom si položaju, ako ne možeš stići, predaj selam i pristupi za imamom, to ti je preče i bolje. Ako nastavi, ima uleme koja je to kazala da može, šao tela da neće biti griješan. A međutim, preče je da stigne sa imamom i da klanja sa njim u džematu. Ibn Hazm, Ebu Muhammed al-Andalusi, rahimahullahu ta'ala, kaže da kada se prouči ikamet tog propisanog namaza, da je taj ikamet pokvario tvoj namaz. Ti klanjaš tehijetul mesjid na prvom rekatu ili na početku drugog i ne možeš završiti. I počne imam da, počne mujezin da uči Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Ikamet je on. Ovaj naš koga uče ovdje, koji isto tako ispravan. Kaže tvoj namaz šta? Pokvare. Ne možeš ga potreći. Zato nemaš potreći kad idu hazma šta? Predavat selam. Čovjek koji bu namaz izgubio abdes, treba li predat selam? Gotovo je, on je završio svojim namazom. Tako i ovo. Znači ono što je pokvarno svoj namaz, ti moraš pristupit ćemo. Pazi. To je potpuno, znači ono globalno shvaćanje čega. Što znači kad bi bio prije predavanja selama i neko poučio i kamer, da bi to što je pokvarno, a ne bi pokvarno. Ispravno je da, ne bi to pokvarno. Dakle, ovo je jedan, jedna rivajta, jedna verzija od imama Ahmeda koji spominje Ibn Kudame u svom dijelu Mugni. Dalje, da se ne izlazi iz džamije nakon proučenog ezana prije nego što se obavi propisani namaz osim po potrebi. Kaže Ebu Šasa, sjedili smo u džamiji sa Ebu Hurajrom radijallahu ta'ala anhu, pa je muezin proučio ezan, pa jedan čovjek ustao i izišao iz džamije, pa ga je pratio svojim pogledom dok nije izišao. Pa kaže nakon toga, emma hada fekad asa Ebu Kasim, što se tiče ovoga, kaže, on je nepokoran Ebul Kasim. On je nepokoran poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Jer je on zabranio izlazati iz džamije kada se prouči ezan. No, međutim, ako postoji potreba, dozvoljeno je izaći, jer je došlo u predaji Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, jednoga dana da se proučio i kamet, da je posafao ljude, pa su čekali da donese tekbir. Da počne sa namazom. Pa je rekao ala mekanikum, ne mrdajte se nikada. Gdje ste tu? Pa je otišao i vratio se, kaže Ebu Hurajre, a sa njegove glave kapa voda. Tuširao se poslanik sa osram, pa se vratio i nastavio šta? Namaz. Ili u dženabeta, ili Allahu ta'alam da nije, tuširao se bez potrebe. Omar radijallahu anhu je klanjao ljudima sabah džunub.
pa su ljudi otišli, pa on nakon toga sam naklanjao namaz. A nije prešao da su ti ljudi šta naklanjavali poslije. Što mislite kada je danas hađa u džami i klanjao džunup namaz, saba, i kada je tu ljudi saznali da je on njima klanjao saba u džunup? Omer radi Allah, ono to se desilo, ono neko je najbolji. Poslaniku sa osam. Jer ne vjerujemo da bi poslanik sa osam posapao ljude i rekao čekajte sada svi da sve idem istuširati zato što sam zato što se možda nisam tuširao dva dana. Primjer radi. Nego je sigurno bio razlog u koga se išao da su osam tuširati. Ili kupiti, jel? Mi kažemo tuširati, ali kaže kupiti. Jedan od naših šehova je govorio da je tuš zabranjen. Kaže, tuš je israf, jer je to samo voda troši. Dobro je da ne vide kako se mi abdeskimo i koliko vode mi trošimo po sami. Da ne ustaje na namaz do, a kada vidi imama, osim kada vidi imama. Jer poslanik sa osram kaže u hadisu Ebu i Katade, kada je Buhari i Muslim, i da uklimete salatu, pa da te kumu, hata, da raumi. Kada se prouči kamet, nemojte ustaje dok mene ne vidite. Nemojte ustaje dok mene ne vidite. Ako znamo da imam tu, blizu je, znači, točeni kamet, nije još imam izišao, ne ustajemo dok imam šta. Ne, pojavi se. Zašto? Zato što je za ezan je odgovoran to, muezin, a za ikamet imam. Pa po imamu se ravna ikamet, a ezan se ravna po muezinu, muezinu će ezan znači u vrijeme. Tako da, kako bi polis bilo da ustanemo, a nemamo imama, ili još se nije pojavio. I o ovome smo govorili u poglavlju ezana. Spomenut ćemo još neke adabe vezane za izlazak žena u džamije, koji se tiču samo znači žena. Prvo, da traži dozvolu svoga muža kada hoće u džamiju ili od staratelja, a on neće joj zabranjivati, a on joj neće zabraniti. Došlo u hadisu Ibn Omara, koga bliže Buhari i Muslim, da je poslanik sa osanom rekao, ako žena nekog od vas zatraži dozvolu u džamiju da ide, neka joj ne brani. Neka joj ne brani. I poznata je priča sa Bilalom ibn Abdullahom, Bilalom sinom Abdullaha, koji je rekao, Wallahi la namna'un, kaže, tako mi Allaha zabranit ćemo. Ibn Omar navodi hadis, a ovaj iz ljubavi prema vjeri kaže, zabranit ćemo ih. Ljubomore prema ženama, je tako? Jer ashabi su bili ljubomorni ljudi. Kaže se za Zubeira ibn Avama radijallahu anhu da njegova žena kad bi uzjehala devu i sjehala sa nje da bi on nama zaklo. Da je niko više ne uzješe nakon nje. Znači takva ljubomora bila da konja, bilo što uzješe nakon toga ta je životinja zaklanja. Znači ne dozvoljava jer će nakon njega nje uzjehati je neko. To je ljubomora bila. Ovdje ljubomora Abdullaha je prema vjeri. Bilala. Ali njegova ljubomora šerijetska nije ovdje bila. Ne kažem općenito, Bože, začuvaj. On je tabiin. No međutim, njegova ljubomora nije šerijetska. Ovdje njegova ljubomora bila kakva? Emocije. Emocije. Lijepo. I to treba čovjek da ima. To pomanjkava kod muškaraca. No međutim, on kaže, rekao je poslanik sa osrame, nemojte im braniti. I on kaže, tako mi Allaha zabranit ćemo. Da je rekao, pa dobro, zar ne vidite šta su danas žene uradile, kako se ponašaju. Primjer radi, kao što Ajša radi Allah tala rekla, kako bi živa muslim u svome sahiju, da zna poslanik sa osrame, da vidi šta su žene uradile, nakon njega zabranio bi im da izlaze u džami. Najbolje žene nakon sahabiki, kaže da zna šta su radile, on bi im to zabranio izlazak u džamije. No međutim, to nije dokaz da zabranimo šta? Izlazak, jer to je ijtihad čiji? Ajša. Ajša, radi Allah, kaže zabranio bi. Da li bi ili ne bi? Allahu alem. Ali poslanik sam rekao, nemojte im šta? Nemojte im braniti. Pa kada je rekao Bilal, tako mi Allaha zabranit ćemo im, Bilal ibn Abdillah, Bilal sin Abdullaha ibn Omara, on je znači unuk Omara, radi Allahu alem. Kaže, napija, pa mu je prišao Abdullah, kaže, tako ga izgrbio i tako mu ružnu riječ izgrbio, kaže, da to nikada nisam čuo od Abdullaha. Da to nikada nisam čuo od Abdullaha i čas u nekim predama da mu je rekao, la ukelnimuke ebeda, neću nikad više s tobom pričati, ja sam ti završio za sva vremena.
Kaže, ja to prenosim od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a ti radiš i govoriš suprotno tome. I bilježe Buhari i Muslim da je žena Omara radijallahu anhu izlazla u džamiju uvijek, izlazla u džamiju na sabah i na jaciju, je kanjela u džematu. Kaže, pa se je rekla, a zašto izlaziš, a znaš da to Omer ne voli? Ti znaš da to Omer ne voli, zašto izlaziš? Pa kaže, što mi ne zabrani? Pa kaže, neće da ti zabrani zato što je poslanik sa rekao, nemojte im braniti ako žele da izlaze u džamiju. On to mrzi, ne voli da izlazi mu žena, iz ovoga i onoga razloga, ali neće da zabrani zašto? Zato što ima hadis. E ovo je šarijatska ljubomora. Ja sam ljubomoran i ne volim da žena izlazi. Ali tu ljubomoru moju obuzdava šta? Šarijat. I ne dozvoljava da izlazi van okvira šarijata, pa neću dozvoliti da me te emocije navedu, da je izabrani ono što je poslanik sa znam šta dozvolio. E to je šarijatska ljubomora. Pa pogledajte razlike između Omara i unuka Bilala. Radijallahu ta'ala anhu međme'in. Ovo je svakako u slučaju da nema u izlasku žena, da nema fitneta, da nema nešto što bi skrenavilo njenu čast ili bilo opasno po nju izlasku. U tom slučaju je dozvoljeno čovjeku šta da? Da zabrani. Dozvoljeno da zabrani znači izlazak žene. Ili ako izlazi, hoće ono džamiju, nema ništa sporno, ali se namiriše. Ili se uljepša. Namaže se. Asfaltira se. Pa pođe u džamiju, što je zabranjeno. Ili pođe u džamiju, a nije šarijatski obučena. Nije, znači, šarijatski odjeća je prozirna, ili je uska, tjesna. Nije, znači, široki džilbab koji pada do zemlje. Ima pravo da joj šta spriječi, izlazak u džamiju. Bez obzira, znači, što je miran, što nema razloga, znači, onoga da je zabrani sigurnosnog, bezbjednosnog, ali ima razlog drugi, a to je, znači, njen izgled ili njena odjeća je slično tome. Žena kada izlazi u džamiju ne smije se namirisati. Jer je rekao poslanik sa osram kako došao od Isa Abdullah ibn Mesauda došao u hadisu Zainebe koja je njegova žena da je kazala, rekao nam je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada neka od vas iziđe u džamiju, neka ne koristi miris. I rekao je poslanik sa osram, nemojte braniti Allahovim robkinjama da izlaze u džamije i neka izlaze nenamirisane. Nenamirisane. I rekao je Rasulullah sa osram u jednom hadisu, koja žena iziđe namirisana, neka se vrati svojoj kući, neka se okupa kao što se kupao dženabeta. Kaže, fe inne hazanije, ona je nemoralna. Znači, žena se namirisala, stavila miris na svoju ruku, samo jednu tačku stavila na svoju ruku. Ništa drugo. Ili na vrh prst stavila tačku miris. I pošla u džami i izašla napolje. Kad se vrati u kuće, ne vredi da opere to. Mora se ići okupati od glave do pete. Ona to kada opere, nestalo je tako, nema ništa. No, međutim, ne vrijedi. Mora se okupati od glave do pete. Za razliku kada bi stavila miris u svojoj kući, pa pođe napolje, namislila svome mužu, i pođe napolje dovoljno da opere mjesto gdje ima šta? Miris i da je uvjećena da nema čega. Više tu mirisa, to je dovoljno. Ali kada bi se namirisala, izišla napolje, ne vredi da opere samo to mjesto. Nego mora se okupati od glave do pete. Jer kaže se ome hadisu, kada iziđe napolje pa se namiriše da je ona nemoralnica. A žena koja čini nemoral, mora se napolje, nemoralno šta? Pokajati svakako, jasno. Ali mora se okupati. Jer je počinila nemoral. E ovo je ženi kao da se kaže, pogledaj šta si uradila, kao da se nemoral počinila, idi kupaj se. Da ukaže šta je na njenu, na zločin koji je ona počinila. Na zločin koji je počinila izlazeći namirisana na ulicu. Pa je znači obaveza i da se okupa. I kaže poslanik o samo jednom hadisu, ejume imratin istatarat فمرت على قوم ليجدوا ريحها فهي زانيه. Koja se god žena namiriše pa pođe pored ljudi da ostane njen miris, kaže ona je nemoralnica. Ona je nemoralnica. Pa je zabranjeno ženi da izlazi u džamiju. Ako je zabranjeno da ide u džamiju namirisana, gdje se Allah obožava i gdje dolazi se, gdje nema
miješanja muškaraca i žena i kako je dozvoljeno da se namiriše i ide na pijacu. Ili da hoda uz ulicu, niz ulicu namirisa. Dalje, da se ne miješa sa ljudima kada se ulazi u džamiju, kada se izlazi. I zbog toga je poslanik sa osanem, kada bi predao selam, sačekao bi kratko da žene iziđu. Da žene iziđu. Pa kad bi žene izišla, onda bi izlazili i muškarci. Kaže Umu Seleme, je Allah da lanha, kada bi poslanik sa osanem predao selam, žene bi ustale i izlazile iz džamije, a on bi ostao kratko sjediti na svom mjestu prije nego što ustane. Mislimo, Allah najbolje zna, kaže mu Seleme, da je to činio radi toga da žene iziđu prije nego što ih pristignu muškarci. I ovu predaju bilježi imam Buhari u svome sahihu. Znači pa je, iz tog razloga je poslanik sa osanem zabranio ženama da dižu glave sa seđdi prije muškarci. Žene koje klanjaju u istoj džamiji, i nije zabranjeno da žene klanjaju u istoj džamiji ili muškarac. Tako se klanjalo u vrijeme koga? U vrijeme poslanika. To nije zabranjeno, ali je odvajanja postoji mogućnost bolje, svakako. No, međutim, ako bi žena tako klanjala, nema smije. Pa je zabranio ženama da dižu u glave prije muškaraca, da ne bi slučajno muškarci, nešto se otkrilo s tim mjesta, pa da ne bi gledale, nego prvo se muškarci dižu, pa onda žene. A najbolje je svakako da ima ovaj, da imaju posebna vrata, znači ulaz za žene, izlaz, tako da nema mješanja i da nema gužvanja na vratima muškarcima i ženama. I to je došlo nakon poslanika, sa osnovno već u vrijeme ashaba i tabina se u džamijama, znači počele odvajati, počela se praviti posebna vrata za žene za ulaz u džamiju, jer znači to njima olakšava ulazak i izlazak iz džamije. Wallahu ta'ala alem. Nakon ovoga autor je počeo sa poglavljem imameta. Htjamo li imame, pa ćemo išao tako kome govoriti u našem narodnom druženju. Allah ta'ala ane, sali Allah me nebi Studio Keser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija. Ili na web portalu www.kelser-linz.com. يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من صراما